Dobroveče, poštovani gledalci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za utorak 26. januar. Čudna je ova zima, varira temperatura napolju, sa njom i vremenski uslovi, neretko je i do 10 stepeni razlike u temperaturi iz dana u dan. Sneg jutros nas je iznenadio ili ne, ali su nadležne službe na terenu i čiste saobraćajnice od snežnih padavina. To je jedna od tema Hronike okruga, a ovu zimu pamtit ćemo i po tome što je i dalje traje epidemija virusa korona. U toku je vakcinacija, odziv građana u Pirotskom okrugu za vakcinaciju lekari ocenjuju kao veoma dobar. O svemu tome do 19 sati. Ovo su vesti dana. Vakcinisano više od 4000 građana u okrugu. Ekipe komunalca čiste ulice u gradu, puteve ka selima i nekategorisane puteve. Osnovna škola Sveti Sava obeležava 196. godišnjicu rada i postojanja. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. U Srbiji je u toku masovna imunizacija protiv virusa korona, a vakcinu je u Pirotskom okrugu od početka masovne imunizacije na teritoriji okruga, dakle do danas u 14 sati i 30 minuta, primile su 4474 osobe, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Navode da je izuzetno dobar odziv građana za imunizaciju. Zavod trenutno raspolaže sa 4800 doza kineske vakcine za Pirotski okrug. COVID-19 danas je potvrđen kod još 17 osoba i od tog broja kod 9 osobe iz Pirota, 5 iz Bele Palanke, 2 osobe iz Babušnice i kod 1 osobe iz Dimitrovgrada. Od posledice infekcije preminula su 2 bolesnika u opštoj bolnici u Pirotu. Na PCR analizu danas je poslato 30 briseva iz okruga. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu je nesigurna, ali stabilna. U Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici nesigurna sa tendencijom stabilizacije. I zavoda apeluju da je i dalje neophodno poštovati sve mere prevencije. Virus korona u Srbiji je potvrđen kod još 2080 građana. Od posledice infekcije u poslednja 24 sata preminulo je 19 osoba. Na bolničkom lečenju je 4379 obolelih, od kojih je 168 bolesnika na respiratoru. Snežne padavine, dakle, znače i angažovanje ekipa za čišćenje saobraćajnica. Kako je to organizovano u Pirotu, zna koleginica Ana Filipović-Gogić, koja je razgovarala sa direktorom javnog preduzeća Komunalac Bobanom Tolićem. On je danas rekao da su sve ekipe ovog preduzeća na terenu. Ekipe javnog preduzeća Komunalac su stalno na terenu, bez obzira na vremenske prilike. Međutim, sa većim snegom njihovo angažovanje se u svakom slučaju pojačava. O tome u narednim minutima više sa direktorom javnog preduzeća Komunalac, gospodinom Bobanom Tolićem. Gospodine Toliću, nadali smo se možda većem snegu ovog jutra, međutim, topi se polako, ali ne znači da snega neće biti do kraja današnjeg dana i tokom noći. Kakva je situacija? Pretpostavljam da su vam ekipe i mehanizacije na terenu, održavate lokalne putne pravce? Da, upravo tako. Znači, sve naše ekipe su na terenu, što znači na ovim prilaznim putevima, putevima prema selima ili nekategorisanim. Ovde ima i nešto manje snega, padala je kiša pa se sneg topi, međutim gore je već preko 15 cm, tako da je bilo nužno da se interveniše ovde. Verovatno neće biti nekih većih problema što se snega tiče, naš problem će biti
niska temperatura koja se očekuje u toku noći do minus 3, minus 4, tako da ćemo se boriti više sa poledicom nego li sa snegom, ali spremni smo, imamo količine dovoljno i soli i kalcijum hlorida, već je nešto malo se tretiralo, ali ćemo vjerovatno to u nekim popodnevnim časovima da odradimo i da sprečimo eventualnu poledicu. Ono što je stalni naš savjet, kao i svih onih koji se bave ovim poslom, je oprez, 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 a mi radimo svoj deo koliko može. Vi ste minulih dana imali zaista mnogo posla, podsjetit ćemo gledalce da je u noći između 10. i 11. došlo do povećanja nivoa na svim vodotokovima, štete su takve kakve jesu, procenjuje se, ni jedna šteta nije ni manja ni veća, svakog boli za ono što, jel tako, što se ošteti tokom ovakvih elementarnih nepogoda. Ekipe komunalca su bile tu svo vreme da odvoze sve ono što je bilo uništeno tokom, i to jeste bilo, da kažemo, pored onog redovnog posla i pojačano angažovanje komunalca. Da, pa bilo je logičnije da onda bude sneg, ja sam to i rekao, pa da se borimo sa snegom. Nažalost, desilo se tako da smo to imali tu poplavu i ja sam i onda rekao, moram i sada da ponovim, da nisu intervenisale sve službe, dakle i mi, i vodovodi, i oni grdni privatnici, tu je bilo negde oko 15 raznoraznih mašina na terenu, verovatno bi posljedice bile mnogo veće, verovatno bi, ajde ja kažem pola metra, sigurno bi bar 30 centimetra ta voda bila više, ušlo bi u stambene prostore i tako dalje, tako da smo se tu nekako izborili. A sad, ko je pretrpeo štetu, pretrpeo i njemu je ta šteta verovatno najveća kolika god je. Tako da, eto, posle toga sad dolazi ovaj sneg, a imali smo u narednih nedelju 10 dana posle to sređivanje, znamo da su nam podrumi puni, u skoro svim podrumima je bila voda, tako da je sve to trebalo izbaciti, natovariti, srediti, deponovati, srediti ta dvorišta, voda je donela svega i svačega, svega je tu bilo, tako da smo i tu imali pojačanu neku aktivnost, ali dobro, mogli smo bez toga, ali eto, kad se desilo, morali smo da intervenišemo. Kad se desi takve situacije, kada dođe do, da kaže, kada padne sneg i veći od ovoga, obično svi tražimo da, svi mi koji smo vaši korisnici, negde zahtevamo da to bude odmah i na vreme, ali niko se ne pita da li komunalac ima dovoljno zaposlenih, da li ima dovoljno ljudi da, naročito u zimskim mesecima kada je obim posla veći, kada je potrebno to veće angažovanje, može da završi sve na vreme i u roku i da bude sada kao što sam malo čas napomenuo. Ja, pa bez obzira na broj zaposlenih, mi imamo nešto smanjeni broj, to znate, ali bez obzira na broj zaposlenih, prosto je nemoguće u jednom satu celu teritoriju grada srediti. Dakle, postoje tu neki prioriteti, na najfrekventne ulice, najprolaznija sela, obično kružni put gde dosta ljudi radi u gradu, gde jednostavno ta veća frekvencija, ali se mi trudimo da bez obzira na sve da u roku od 24 nekih časova bude sve prohodno, da bude bezbedno za saobraćaj, a normalno ustaje oprez koji stalno pominjemo, i tako će biti i danas. Mi ćemo pročistiti sva ova sela. Jedini problem može da bude da u toku noći opet dođe neka količina snega, pa da sutradan moramo intervenisati opet. Inače, ovo sadašnja intervencija, ovo što se krenulo, dakle, do nekih kasnih popodnevih sati će biti sve počišćeno i prohodno. I na kraju mi još recite, da li postoje neka mesta koje su uvijek kritične tačke, mislim na sela u, da kažem, gornjem visoku, obično negde uvijek Šugrin spominjemo. Da, pa ovisno je to tako, da, tako je, taj potez dole, Orlja, Bazovik, Mirkovci, tu zna da bude dosta problema, i Stara planina, pošto zbog te svoje visine, dakle kad ovde pada kiša, gore pada sneg, tako da uvek gore bude veća količina snega, i kada su veće padavine i snažni vetrovi, onda imamo problem sa Držinom, Petrovcem, sa tim prilaznim putevima, tu bude velikih onih nanosa, pošto je to ono ravno polje, tako da tu budu problemi sa nanosima, ali mi to znamo i onda smo spremni da reagujemo. Hvala vam na ovim informacijama, naravno mi ćemo i dalje pratiti sve aktivnosti komunala. Hvala i vama. A posle poplava koje su zadesile okrug pre 10 dana, bilo je problema sa vodosnabdevanjem u pojedinim selima,
Prema analizama Zavoda za javno zdravlje Pirot, u selima Belo Polje i Gradište voda je ponovo ispravna za piće. To je danas saopšteno iz kol centra javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Uz prostorni plan grada Pirota, koji bi trebalo da bude usvojen na jednoj od predstojećih sednica Gradske skupštine, javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta pripremilo je još nekoliko važnih planskih dokumenata. Među njima je i nacrt plana generalne regulacije Zavojsko jezero. Pored prostornog plana grada Pirota, javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta uradilo je u prošloj godini nacrt plana generalne regulacije Zavojsko jezero. Taj plan bi trebalo da krene na javni uvid, znači dokument kao nacrt plana je s naše strane urađen još krajem prošle godine. Trenutno se ova naša lokalna komisija za planove oko toga upoznaje i da kažem daje svoje sugestije i trebalo bi da javni uvid krene ne sad 25. nego će biti 1. februar sljedeći ponedjeljak, trajaće mjesec na 30 dana, dakle u tom periodu kao i kod svih javnih uvida, znači svi oni koji su zainteresovani po bilo kom osnovu mogu da izvrše uvid pre svega u plan, a naravno i da daju svoje komentare i sugestije. Ovaj plan je između ostalog izuzetno značajan i za budući razvoj turizma. Tako je, to je planski akt koji će predstavljati praktično osnovu za razvoj tog područja. Mi smo to više puta pominjali, taj uži pojas zaštite Zavojskog jezera radimo kroz ovaj plan. Biće predviđeno, kao što smo pričali više puta, i prostor za gradnju, za vikend naselja, za sport, rekreaciju, turizam. Biće naravno i dosta zaštićenih zona, tako da, kažem, kada bude javni uvid, mislim da će biti veliko interesovanje građana i svako, kažem, one koje je zainteresovan moći će da izvrši uvid u taj plan. U ovoj godini radit će se i planovi detaljne regulacije Sukovo i Krupac, kao i plan detaljne regulacije autobuska stanica. Taj dokument će biti osnov za preseljenje autobuske stanice na lokaciju bivše buvlje pijace kod tunela Sarlah. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, uhapšeni su 18-godišnji NL i jedan 17-godišnjak iz Pirota, saopšteno je iz Policijske uprave Pirot. Uhapšen je i 21-godišnji DM iz okoline Pirota koji se sumnjiči za krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su na području Bele Palanke u automobilu u kome su bili osumnjičeni kod 17-godišnjaka pronašli oko 300 grama marihuane koju je sumnja se sa NL prodavao na području Pirota, navodi se u saopštenju i dodaje da je kod DM pronađen paketić sa oko 3 grama marihuane. Sudija za prethodni postupak je NL i 17-godišnjaku odredio pritvor do 30 dana, a DM je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Pirotu, saopšteno je iz Policijske uprave Pirot. Zavod za transfuziju krvi iz Niša danas je u saradnji sa Pirotskim crvenim krstom organizovao još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcije se inače organizuju 3 puta mesečno, uvek utorkom. Prema podacima Crvenog krsta Srbije, Pirot se poslednjih godina izdvaja kao jedan od najuspešnijih gradova u prikupljanju jedinica krvi. Humani i Piroćanci odazvali su se još jednoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi. Jedan human gest, eto, da kažem tako. Od kada dajete krv? Od svoje 18. Pirot je prema podacima Crvenog krsta Srbije među najuspešnijim gradovima u prikupljanju jedinica krvi. Pirot beleži, da kažemo, vrlo, vrlo, vrlo dobre rezultate što se tiče dobrovoljnog davalaštva krvi. Prošla godina je bila specifična, bit će nažalost i ova, kako stvari stoje. Ali što se tiče nekih konkretnih brojeva, eto, prošle godine smo ovde prikupili 2300 jedinica krvi približno. Održali smo 41 akciju dobrovoljnog davanja krvi, što znači ispada nekih 50 davoca po akciji. S obzirom na okolnosti, to je jako dobar rezultat. Prilikom akcije dobrovoljnog davalaštva primenjuju se sve propisane epidemiološke mere, a posebna pažnja posvećuje se proveri zdravstvenog stanja davalaca.
Dosta se radi na dezinfekciji samog prostora i na dezinfekciji ruku, recimo, tokom akcije dobrovoljnog davanja krvi. Trudimo se da da se ne stvara gužva prilikom akcija, već da praktično davaoci ulaze u manjim grupama. Takođe, obavezan deo sad lekarskog pregleda je i merenje telesne temperature. Posebno se obraća pažnja na eventualne simptome respiratorne infekcije kod potencijalnih davaoca krvi i obraća se pažnja na njihove eventualne kontakte sa nekim koji je obolao od COVID-a i na osnovu toga se takođe donosi procena da li davaoc može u tom trenutku da da krvi. Prema rečima doktora Virijevića iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, zalihe su stabilne. U Pirotu ova ustanova organizuje redovne akcije do 3 puta mesečno u saradnji sa Crvenim krstom Pirot. Centar za socijalni rad u Pirotu beleži blagi porast broja porodica korisnika novčane socijalne pomoći. 2020. godina bila je puna izazova koje je nametnula epidemija virusa korona. Zbog toga je uspostavljen nov način rada sa korisnicima i taj način primenjuje se i ove godine. Prošla godina bila je izazovna u svakom smislu. Epidemija koronavirusa nametnula nam je novi način života i rada. I Centar za socijalni rad prilagodio se novonastaloj situaciji. Izmenjen je način rada sa korisnicima jer je bilo važno sačuvati i njihovo zdravlje i zdravlje zaposlenih. Radiće se isto i ove godine, kaže direktorka Centra za socijalni rad. Ono što je iznenađujuće, kaže Vasićeva, u 2020. godini nije bilo drastičnog povećanja broja prijavljenih slučajeva nasilja u porodici. Od posebne važnosti je, kaže Vasićeva, pružiti korisnicima i adekvatnu psihološku podršku. Centar beleži povećanje broja porodica korisnika novčane socijalne pomoći. Broj korisnika pokazuje blago povećanje. Mi smo završili godinu sa 1100 korisnika novčane socijalne, ne korisnika, nego porodica novčane socijalne pomoći, a broj korisnika tu negde računamo puta 3, to je najmanji onaj broj korisnika koji koriste novčanu socijalnu pomoć. Takođe, situacija nije ništa različita ni u porodično-pravnoj zaštiti, gde smo imali povećanje u određenim kategorijama rada. Zakon o socijalnoj karti konačno je prošao vladu i naći će se pred poslanicima Skupštine Srbije. Sistem socijalnih karata trebalo bi da unapredi kontrolu socijalnih davanja. Vi morate u socijalnoj karti da imate kompletnu sliku jednog pojedinca, njegove zarade, praćenja toka te zarade i znači na osnovu toga uvodite ga u sistem, da tako kažem, socijalne zaštite, odnosno realnih primanja i realnijeg targetiranja uopšte pojedinca, da li jeste ili nije za određenu vrstu socijalne ili novčane pomoći. Vasićeva kaže da je ovo ozbiljan i kompleksan posao koji iziskuje obiman rad. U predlogu zakona stoji da će u socijalnoj karti biti podaci o svakom pojedincu i sa njima povezanim osobama. Zakonom je predviđena i stroga zaštita podataka, što merama autentifikacije i autorizacije ovlašćenog lica koji pristupa podacima. Osnovna škola Sveti Sava u Pirotu obeležava 196. godišnjicu rada i postojanja. Zbog aktuelne situacije, dan škole obeležava se bez tradicionalnih svečanosti. Školsku slavu obeležit će sutra sve obrazovne ustanove u Srbiji, a ovaj dan posebno je značajan za škole koje nose ime prvog srpskog arhijepiskopa, prosvetitelja, književnika i zakonodavca Svetog Save. Osnovna škola Sveti Sava u Pirotu ove godine svoj dan i 196. godišnjicu postojanja i rada obeležava bez svečane akademije. Mi smo se odlučili da skromno ove godine proslavimo dan škole u trpezari škole. Biće sečenje slavskog kolača uz prisustvo kolačara, direktora, sveštenika Polici Banković, koja inače tradicionalno svake godine dodeljuje novčanu nagradu za najbolji likovni i literarni rad. Različite aktivnosti povodom dana škole organizovane su ove i prošle nedelje. Bio je likovni i literarni temat na temu lik i dela Svetog Save, zatim to je ove godine novo takmičenje iz informatike,
i kviz znanja iz istorije i geografije. Izostala su sportska takmičenja zbog epidemiološke situacije. Nastava u osnovnoj školi Sveti Sava odvija se po kombinovanom modelu. Prema rečima pomoćnika direktora Saše Ćirića, nema problema u realizaciji nastavnog plana i programa. Pandemija COVID-a prekinula je i brojna školska takmičenja minule godine, ali bi ona trebalo da budu nastavljena. Prema rasporedu takmičenja osnovna škola Sveti Sava trebalo bi da bude domaćin takmičenja iz srpskog jezika, književne olimpijade, hemije i likovne kulture, rekao je pomoćnik direktora ove škole Saša Ćirić za našu televiziju. Dodaje da očekuje uputstva iz Ministarstva prosvete za način organizovanja ovih takmičenja. Samidan je posebno značajan za ovu školu, ali je značajan i za sve obrazovne ustanove s obzirom na to da je ovaj praznik poznati kao školska slava. U osnovnoj muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški dan Svetog Save obeležit će na skroman način uz sve epidemiološke mere. Zvanica na svečanosti neće biti ni većeg programa učenika jer je na snazi zabrana horskog pevanja, ali će uz rezanje slavskog kolača nastupiti orkestar škole. Rezanje kolača je sutra u 10 sati u prostorijama ove obrazovne ustanove. Produžen je rok za prijavljivanje radova na konkurs Evropa i ja u sklopu 11. izdanja Evropskog dnevnika. Radovi se mogu slati do 15. februara. Konkurs je namenjen srednjoškolcima. Takmičenje je organizovano u 5 kategorija: fotografija, strip karikatura, video, blog i multimedija. Teme konkursa su Evropska unija i Srbija, Evropska unija u tvom svakodnevnom životu, mitovi o Evropskoj uniji, ljudska prava i životna sredina i klimatske promene. O najboljim radovima odlučuju žiri i publika, navodi se u saopštenju. Fudbalski savez grada Pirota dobio je priznanje Pouzdana organizacija 2020. Priznanje je dodelila međunarodna bonitetna kuća kompani Vol Biznis, koja je rad Pirotskog saveza u prošloj godini ocenila najvišom ocenom. Sertifikat koji je dobio Fudbalski savez grada Pirota potvrđuje da je među najpouzdanijim organizacijama, da se ističe odgovornim poslovanjem i da članice veruju u ovu organizaciju. Priznanje dolazi u veoma teškoj poslovnoj godini u kojoj je, zahvaljujući odličnoj saradnji sa lokalnim samoupravama okruga, Fudbalskim savezom Pirotskog okruga, Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije i Fudbalskim savezom Srbije, realizovan program rada i pored svih prepreka izazvanih pandemijom virusa korona, kaže predsednik Fudbalskog saveza za grada Pirota Vladica Tošić. Kompanija Vol, kao što sam rekao, je međunarodna bonitetna kuća koja se bavi merenjem ekonomskih parametara rada kompanija, ali isto tako i organizacija. Mi smo organizacija u sportu i upravo ovo priznanje nas je svrstalo među najbolje sportske organizacije u Srbiji i pokazalo praktično naš rejting na tržištu. Sertifikat koji smo dobili, pouzdana organizacija, omogući će nam da se pozicioniramo na srpskom tržištu s jedne strane, s druge strane da postanemo i model organizacije drugim sportskim organizacijama. Kako su nam saopštili, svega 7% sportskih organizacija i društava u Srbiji je dobilo ovo prestižno priznanje. Fudbalski savez grada Pirota ima 35 fudbalskih i fudbal klubova. Takođe i stručnu strukovnu organizaciju sudija i trenera. Gotovo 2000 članova je u Fudbalskom savezu grada Pirota. On je i jedan od najaktivnijih. Sama organizacija Fudbalskog saveza grada Pirota se takođe programski finansira iz lokalnih samouprava. Lokalne samouprave su prepoznale važnost opstanka fudbalskih klubova u izuzetno teškim finansijskim uslovima. Ako se uzme u obzir da je Fudbalski savez Srbije promenio i način finansiranja, da je višestruko povećao takse i sva ostala davanja koje fudbalski klubovi moraju da daju prema Fudbalskom savezu na ime članarine ili registracije igrača ili kotizacije za učešće u takmičenjima, Fudbalski savez grada Pirota sa svega jednim zaposlenim uspeva da servisira kompletno sve administrativne potrebe fudbalskih klubova na teritoriji Pirotskog okruga. Fudbalski savez grada Pirota 2019. godine obeležio je 100 godina postojanja. U svetu su zbog epidemije koronavirusa bila odložena fudbalska takmičenja. Svi se nadaju da će se utakmice uskoro igrati pred publikom. Fudbal je danas najpopularniji sport jer ima jednostavna pravila i nema previše opreme. Profesionalno, fudbal se igra u više od 200 zemalja sveta. Zato je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu.
nego se najviše raduju najmlađi, ali i ljubitelji zimskih sportova svih uzrasta. Od sutra ponovo radi gradsko skijalište na Planinarskom domu, objavljeno je na Facebook stranici Sportskog centra Pirot. Staza je, navode, pripremljena danas. Zbog velikog interesovanja biće produženo radno vreme. Radnim danima skijalište će raditi od 12 do 19 sati, vikendom od 10 do 19 sati. Posetioce mole da se pridržavaju propisanih mera prevencije. Pratili ste Hroniku okruga, prijatno večer.